Dobro večer, ja sam Maja Kovačević, a vi pratite centralne vijesti BDC televizije. Vlada prihvatila nacrt teksta memoranduma za poslovanje sa student holdingom. Nema uslova za formiranje advokatske komore u distriktu. Šarović najavio vanrednu sjednicu i deblokadu parlamenta. Sud u Hong Kongu presudio da je neustavan zakon o zabrani nošenja maski. Vlada Brčko distrikta na današnjoj sjednici jednoglasno je prihvatila tekst memoranduma koji namjerava da potpiše sa grupacijom Student Holdinga, a čiji je cilj stvaranje ekonomskih i infrastrukturnih uslova za investiranje i privredni razvoj u distriktu. Gradonačelnik Brčkog Siniša Milić rekao je da memorandum sadrži okvirnu listu projekata koje bi trebalo da ova grupacija realizuje u narednom periodu. On je napomenuo da je predviđeno ulaganje od 500 miliona maraka i zaposlenje 4000 ljudi. Memorandum će stupiti na snagu nakon što ga potvrdi Skupština i time da saglasnost gradonačelniku za potpisivanje ovog memoranduma, istakao je Milić. Riječ je o stvaranju uslova za realizaciju investicija na prostoru distrikta Brčko pod jednakim uslovima za sve. I ovoga puta je potencirano da mi u narednom periodu namjeravamo po istoj matrici da sagledamo i ostale poslovne inicijative koje su ili upućene ili će već biti upućene prema distriktu Brčko, da omogućimo što liberalniji zakonski i okvir za njihovu realizaciju. I mislim da je ovo jedna dobra šansa za distrikt Brčko, ukoliko naravno Skupština bude istog razmišljanja kao i članovi vlade. Ja se nadam da ćemo na prvoj narednoj sjednici Skupštine imati odobrenje za potpisivanje ovoga memoranduma. Predstavnici entitetskih advokatskih komora i pravosudne komisije distrikta razgovarali su danas o obustavi rada brčanskih advokata kao i o formiranju advokatske komore distrikta. Zaključeno je da nema uslova za formiranje advokatske komore u Brčko. Predsjednik izvršnog odbora Advokatske komore Republike Srpske Miljkram Pucar podsjetio je da su Međunarodna unija advokata i Ujedinjene nacije propisale minimalne uslove koji treba da se ispune da bi se mogla formirati jedna advokatska komora. Podsjeća da je glavni uslov nezavisnost i samostalnost, te da se to ne može postići finansiranjem komore iz lokalnog budžeta. Trenutno u Brčkom distriktu imate 34 advokata koji kroz svoje članarine ne mogu da obezbijede finansijsku podršku bilo kakvoj advokatskoj komori. To znači da bi iz budžeta Brčkog distrikta trebalo finansirati advokate, odnosno rad advokatske komore. 34 čovjeka nisu dovoljni za formiranje organa koje svaka advokatska komora da ima. Pucarev kolega iz federacije istakao je da ukoliko bi politika upravljala komorama, njihov smisao bi se izgubio, dodajući da je politika i dovela do štrajka advokata u Brčkom. Jedan od osnovnih postulata naše komore je neovisnost, a bilo koje uplitanje politike, odnosno finansiranje tih komora, izgubilo bi nezavisnost i onda bi oni u biti upravljali s komorama, što mi u svakom slučaju nećemo dozvoliti. Brčanski advokat Milenko Marjanović kaže da je vladavina prava u distriktu zamrznuta, te da to traje već 7 mjeseci. Očigledno da ljude koji su odgovorni ovdje za politiku u ovom gradu to nedovoljno interesuje, tako da nadam se, kažem, da će nadvladati razum i da će se riješiti ovo pitanje u najskorijem vremenu. Iz pravosudne komisije glasit će se sutra saopštenjem. Podsjećamo da su brčanski advokati obustavili rad prije 7 mjeseci jer traže od nadležnih da njihova djelatnost bude izuzeta iz sistema fiskalizacije. Zbog toga je u blokadi pravosuđe distrikta u kojem je do sada dođeno oko 3000 ročišta. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović je rekao da bi se ove sedmice trebala održati sjednica predstavničkog doma parlamentarne skupštine BiH, na kojoj bi se, zahvaljujući inicijativi SDS-a i PDP-a o izmjeni poslovnika, odblokirao njegov rad. Šarović je kazao da tačan datum kada će zahtjev za izmjenu poslovnika biti podnesen zavisi od okolnosti tehničke prirode, ali je nagovijestio da je moguće da to bude i ponedjeljak. Nakon toga predsjedavajući savjeta ministara je dužan da u roku od 3 dana sazove posebnu sjednicu. Vjerujem da imamo podršku najmanje 27 poslanika. Neki od njih su već potpisali našu inicijativu, tako da smatram da ćemo za ovu odluku imati mnogo više od nadpolovične većine, kazao je Šarović. Pojašnjava da će se izmjenom poslovnika odblokirati rad predstavničkog doma na način da i dalje svoje predstavnike u komisiji mogu dati sve stranke, među kojima je i SNSD,
ali ukoliko ne žele da to učine, njihova mjesta će popuniti drugi na privremenoj osnovi sve do trenutka kada se oni predomisle, i to je suština, objasnio je Šarović. Govoreći o posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske, Šarović je rekao da je SNSD uz pomoć dokumenta koji je služio kao osnova za raspravu pokušao da, pripisujući krivicu drugima, sa sebe skine odgovornost za greške koje su počinili u prošlosti. U nastavku pogledajte i ostale svijeti iz BiH i regiona. Na vanrednoj sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona, koja je održana danas većinom glasova, smijenjen je predsjedavajući ove Skupštine Agan Bunić. Njegova smjena uslijedila je zbog eksplicitnog snimka koji je osvanuo na stranici Pornhub. Za smjenu Bunića glasalo je 16 poslanika, protiv je bilo 6, dok je suzdržano bilo također 6. Danas nije predložen novi predsjedavajući, budući da još nema dogovora unutar većine. Do izbora novog predsjedavajućeg sjednice će voditi zamjenik predsjedavajućeg Skupštine Razim Halkić. Zdravstveno stanje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića je stabilno i pušten je kući poslije liječenja na Vojno-medicinskoj akademiji zbog kardiovaskularnih problema. Savjetnica za medije predsjednika Srbije Suzana Vasiljević izjavila je sinoć da je Vučić 2 dana bio na aparatima i da se sada osjeća malo bolje, da mora da se pridržava terapije kao i da smanji obaveze. Ministar zdravlja Srbije Zlatibor Lončar objasnio juče da je Vučić bio životno ugrožen. Vučić, prema njegovim riječima, ima i hronične manje probleme sa srcem, ali je u petak došlo do ozbiljnog pogoršanja njegovog zdravstvenog stanja kada je odlučio da se obrati ljekarima VMA. Odmah po prijemu procijenjeno je da je predsjednik Srbije životno ugrožen. Nakon ljekarske intervencije predsjednik je dobro reagovao na terapiju koja mu je prepisana. Stručni timovi VMA su predsjedniku Srbije preporučili da u narednom periodu smanji svoje redovne aktivnosti kako bi se u potpunosti oporavio, prenosi RTS. I sam predsjednik Srbije se obratio javnosti u subotu porukom na društvenim mrežama, u kojoj je zahvalio svima koji su brinuli za njega i naveo da se danas vraća na posao. Komemorativnim skupom u dvorištu Vukovarske bolnice te kolonom sjećanja gradskim ulicama do memorijalnog groblja žrtava iz Domovinskog rata Vukovarci, ali cijela Hrvatska, obilježili su danas 28. godišnjicu sloma odbrane Vukovara. Tokom gotovo tromjesečne opsade Vukovara stradalo je 2717 hrvatskih vojnika i civila, a grad je gotovo sravnjen sa zemljom. Bitka za Vukovar počela je 25. avgusta 1991. godine, kada su bivša JNA i srpske jedinice krenule u opšti tenkovsko-pješadijski napad na Vukovar. Hrvatska vojska organizovala je nekoliko pokušaja deblokade Vukovara, na koji je znalo padati dnevno i do 11.000 bombi, granata i raketa, a među najizloženijim objektima bila je bolnica na koju je padalo svakodnevno prosječno 700 granata. Nakon posljednjeg neuspjelog pokušaja deblokade 12. i 13. novembra, grupe vojnika pokušavale su samostalno izaći iz opkoljenog Vukovara i dokopati se slobodnog vinkovačkog područja. A Brčanska udruženja dobrovoljaca i veterana te hrvatskih vojnih invalida Domovinskog rata organizovala su i ove godine kolonu sjećanja Brčko-Vukovaro. Od Brčkog do Vukovara pješačilo je 20 članova oba udruženja. Na ovaj način, kažu, htjeli su da obilježe dan sjećanja na žrtvu Vukovara 1991. godine. Cilj je da odamo počast ljudima koji su stradali u Vukovaru, znači na te nevine žrtve koje su se tamo desile u Domovinskom ratu od 1991. do 1995. godine, i da jednostavno na neki način damo pijetet tim ljudima koji su poginuli na svojim pragovima, ali uz poruku, naravno, da se to više nikome ne dešava i da napokon počnemo da živimo u miru. O nastavku donosimo i vijesti iz svijeta. Visoki sud u Hong Kongu presudio je danas da je neustavan zakon o zabrani nošenja maski za lice iz vremena kada je taj grad pod kineskom kontrolom bio britanska kolonija. Sud je odlučio da je taj zakon u suprotnosti sa osnovnim zakonom i ustavom Hong Konga, pod kojim je grad 1997. godine vraćen pod kinesku vlast, prenosi Reuters. U odluci suda se navodi da zabrana nošenja maski za lice krši osnovna prava u većoj mjeri nego što je razumno potrebna za postizanje svoje svrhe, prenosi Associated Press. Vlada Hong Konga, koja se suočava sa višemjesečnim i vrlo nasilnim protestima, prošlog mjeseca je iskoristila ovlaštenja iz zakona o vanrednim situacijama kako bi uvela zabranu nošenja maski za lice. U nastavku slijede i ostale svjetske aktualnosti. U Veneciji će se osjetiti olakšanje nakon 2 dana poplava. Prema prognozama, razina vode će se spustiti i očekuje se da će škole u ponedjeljak ponovo otvoriti svoja vrata, rekli su gradski dužnosnici. Međutim, s druge strane zemlje, prognoza je još uvijek loša. Talijanska civilna zaštita upozorila je na daljnje poplave sljedećih dana, pogotovo u Toskani te u regiji Emilija-Romagna oko Bolonje.
Oko 70% Venecije poplavljeno je u nedelju kada se razina vode popela 150 cm iznad razine mora, prenosi HINA. Trg Svetog Marka, najniža tačka u gradu, potopljen je i zatvoren za turiste, a grad pod zaštitom UNESCO pogođen je trećom poplavom u manje od tjedan dana. Predsjedavajuća zastupničkog doma SAD-a Nancy Pelosi pozvala je predsjednika Donalda Trumpa da svjedoči u istrazi o navodnim prijetnjama Ukrajini, koje uključuju i prekid američke pomoći ukoliko ukrajinski predsjednik ne pokrene istragu protiv Joea Bidena i njegovog sina. U intervju koji je u nedjelju dala medijskoj kući CBS News, Pelosi je ponudila Trumpu priliku da progovori i predstavi svoju verziju priče u vezi s njegovim opozivom te da svjedoči pred zastupničkim domom SAD-a, piše Business Insider. Predsjednik Trump bi nam mogao pomoći i razgovarati s nama, progovoriti o slučaju i ispričati svoju priču ako želi. Dakle, on ima priliku predstaviti svoj slučaj, rekla je Pelosi. Ona je rekla i to da vjeruje kako su Trumpove akcije značajno gore od onih Richarda Nixona, koji je podnio ostavku prije nego što se i desilo glasanje o opozivu zbog skandala Watergate. S druge strane, Trump je nastavio negirati svoju umješanost u ovaj slučaj, nazivajući kompletnu istragu prevarom i lovom na vještice. Predsjednik Trump je također naložio svoju administraciji da ne sarađuje u postupcima, te je istragu nazvao nelegitimnom i neustavnom. Podsjećamo da je istraga u vezi s opozivom usredotočena na telefonski poziv 25. jula između Trumpa i ukrajinskog predsjednika Vladimira Zelenskog, u kojem je nekoliko puta navodno američki lider vršio pritisak na Zelenskog da istraži bivšeg potpredsjednika Joea Bidena i njegovog sina zbog umješanosti u korupciju. Papa Franjo ugostio je danas na ručku 1500 beskućnika i ljudi u nevolji. Rimokatolička crkva danas obilježava Dan siromašnih, a goste su u Vatikan doveli volonteri iz humanitarnih grupa koji svakodnevno pomažu ljudima u nevolji. Na meniju na ručku u velikoj dvorani u Vatikanu bile su lazanje, piletina u sosu od gljiva, krompir, kolač, voće i kafa. Cijele prošle sedmice na trgu Svetog Petra bila je postavljena mobilna klinika gdje su ljekari, volonteri i specijalisti besplatno pregledali siromašne. U neposrednoj blizini pregledi ljekara opšte prakse dostupni su cijele godine, što je još jedna od inicijativa Pape Franje. Na današnjoj misiji Papa je rekao da oni koji su dobrostojeći treba da pomognu siromašnima što je više moguće. Planinarsko društvo Teamwork iz Maoče u toku proteklog vikenda organizovalo je akciju pošumljavanja s ciljem očuvanja zdrave životne sredine. U toku svog života svakom čovjeku je potrebno kiseonika onoliko koliko proizvedu 3 drveta. Članovi Teamworka odlučili su uzvratiti uslugu prirodi i zasaditi određen broj sadnica u svojoj mjesnoj zajednici kako bi bili korisni svom društvu, ali i okolini. Najviše smo koncentrirani na rad sa djecom i dosta surađujemo sa mektepskom djecom i Efendijom Asmirom Bekrićem. Ovo je jedna od u nizu akcija, imali smo više akcija, biciklizam, izleti, šetnje, druženje u prirodi sa djecom. Cilj nam je da djeca izađu iz kuće, ostaje telefone, da ostave računare, da šetaju, da vide da ima neki drugi način igre osim u kući i sa tehnologijom. Akciji pošumljavanja priključilo se 60 učenika mektepske nastave oba džemata iz Maoče. Ovdje ćemo na jednoj aleji od nekih 100 do 150 metara po sati, oko 120 sadnica lipe, brijesta i drugih parkovskih drveća, da jednostavno za nekih 5 godina svako naše dijete bude ponosno na sebe, jer je ono svojim rukama zasadilo i ostavilo kiseonik, ostavilo dobro za sebe. Mi ih u Mektebu učimo neuniverzalnim vrijednostima, da znaju da čini dobro, da se dobro nadaju, da im se dobro vrati. A cijela mektepska nastava jeste u tome da učini dobro i da ako Bog da to dobro pamte, a sigurno sadnja drveća i pošumljavanje će ono što će oni pamtiti i generacije koje će doći nakon njih. Meni je jako drago kad imamo neke akcije ovdje, zato što je zabavno. Ovdje će biti valjda dosta turista koji će to posjetiti i treba da bude lijepo uređeno.
U narednom periodu Team Work planira izgradnju ziplajna na lokalitetu Maoče, a članovi će realizovati svoje redovne aktivnosti kao što su biciklizam, planinarenje i šetnja u prirodi. Omladinska organizacija Mali princ je u saradnji s Poliglota institutom i ove godine obilježila Noć teatra. Manifestacija je organizovana u okviru Međunarodne teatarske manifestacije Europska noć teatra. Treću godinu za redom udruženje Mali princ organizuje Noć teatra u Brčkom. Želja organizatora je da djeca i mladi kontinuirano učestvuju i budu dio međunarodnih i edukativnih sadržaja. Danas smo pripremili tri predstave. Prvu predstavu će izvesti djeca iz Veselog boravka Poliglota instituta, drugu predstavu će izvesti pozorište iz Živinica, a treću predstavu su pripremili naši mali glumci, to je već evo tradicionalno da oni zatvore program Noći teatra. Interesovanje je veliko, samo što unazad nekoliko godina djeca nisu imala priliku, nisu ni znali u stvari da mogu da ih interesuju takve stvari, tako da otkako evo mi već tri godine imamo taj dramski studio koji sasvim dobro funkcioniše i djeca nastupali su i na međunarodnim manifestacijama i generalno djeca vole da vide drugu djecu kako glume i kako im prenose te neke poruke i doživljaje. Emir Ibrahimović, glumac gradskog pozorišta Živinice, ističe da su sve predstave edukativnog karaktera. Svaka predstava ima svoju priču i poruku, što je veoma poučno za mališane, ali i one odrasle koji je gledaju. Meni je veoma drago kao mladom glumcu i prije svega čovjeku da sam ovdje danas sa svojim kolegama i da napravimo nešto što je veoma važno za teatr, da kažemo velikim i starijim ljudima da kažemo da djeca mogu promijeniti ovaj svijet. Kao dugogodišnji voditelj škole glume u Kaštelanskom kazalištu gdje inače radim i djelujem, odnosno živim i radim, mogu reći da je prije svega ovaj potez na koji je grad Brčko se odlučio dobar u tom smislu da stvori prije svega jednu potrebu dječju za odlaskom u teatar, znači na taj način da se edukuju i obrazuju, a s druge strane da danas sutra osnuju, odnosno ostvare neku svoju želju i potrebu za baviti se ovim poslom. Broj posjetilaca ispunio je očekivanja organizatora, a i potvrdio činjenicu da je interesovanje za umjetnost u Brčko distriktu sve veća. Pobjednice prvog krosa Brčko distrikta u kategoriji starijih juniorki i juniora su Magdalena Katana iz atletskog kluba San i Adis Hodžić, član atletskog kluba Zenica. Takmičenje je održano i u mlađim kategorijama u muškoj i u ženskoj konkurenciji, a na prvom krosu distrikta učestvovala je 240 takmičara iz Bosne i Hercegovine. Organizator ovog sportskog takmičenja u Brčkom bio je lokalni atletski klub Kros, čiji članovi su se okitili sa 12 medalja, od kojih je jedna bila zlatna, 4 su srebrene, a 7 bronzanih. I bilo bi to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pažnju.